Dušan Vlahović i Rafa Leao mogli bi da budu najveći gubitnici ljetnjeg prelaznog roka jer su čekali evropske velikane, ali su evropski velikani izabrali neke druge fudbalere. Dušan Vlahović je napustio Juventus nakon što mu je istekao ugovor, a Juveovu ponudu od oko 5-6 miliona po sezoni nije prihvatio jer je tražio gotovo duplo više uz naravno status prvog napadača koji bi doduše u Torinu imao. Bayern, Barcelona, klubovi iz Premier lige mjesecima su se pominjali, ali niko nije bio spreman da ispuni njegove finansijske zahtjevi da mu garantuje rolu u timu. Čekao ga je doduše Juve, ali se na kraju odlučio da izabere Randala Kolamuanija. Leao je nešto drugačija priča zato što i dalje ima aktivan ugovor sa Milanom, ali je već ranije najavio da želi da ide iz tog kluba. Međutim, kao i kod Vlahovića, klubovi u koje bi on želio da ode baš i ne šalju ponude, pa je kao i kod Vlahovića, jedina opcija za sada Turska. No, očigledno ni jedan ni drugi ne žele da idu u Fenerbahče, Galatasaray ili Trabzon, pa su i dalje bez kluba iako je već avgust i bliži se start sezone. Prije nekoliko godina ova dva igrača vrijedila su praktično 150 miliona eura, a sada imaju problem da nađu tim koji im odgovara. A šta ti misliš? Da li su precijenili sebe ili ih tržište jednostavno više ne smatra elitnim fudbalerima?